Konzervirani premi goveđi proizvodi su spoj prefinjenog okusa, pažljivo biranih sastojaka, originalne recepture u jedinstvenoj i prepoznatljivoj ambalaži. Goveđi gulaš, narezak, goveđi ragu i mesni preliv za tjesteninu, neka upotpune vašu trpezu. Premi, blago okusa iz Memproma. U centralnoj informativnoj emisiji Crno i bijelo večeras donosimo. Počela distribucija zdravstvenih markica za borce. Vlada Tuzlanskog kantona usvojila izvještaj kantonalne uprave civilne zaštite za prošlu godinu. Svjetski dan bubrega obilježava se danas. 1. aprila generalni štrajk Željeznica Federacije. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. Herceg, velika prodajna akcija. Više informacija na 035 646 444. Dobro vam večer, poštovani gledatelji. Prethodna godina na području Tuzlanskog kantona, kada je u pitanju zaštita imovine i ljudskih života, bila je jedna od težih. To pokazuje izvještaj kantonalne uprave civilne zaštite Tuzla za prošlu godinu. S tim u vezi, u tekućoj godini planirane su dodatne mjere kako bi se ublažile posljedice vremenskih neprilika. Pored toga, Uprava za inspekcijske poslove Tuzlanskog kantona je u toku 2012. godine izvršila oko 58% više pregleda u odnosu na godinu ranije. Ovi izvještaji usvojeni su na sjednici kantonalne vlade. U prethodnoj godini zbog vremenskih neprilika 3 osobe izgubile su život, a šteta od požara u šumama uzrokovanih zbog suše procijenjena je na 6,5 miliona konvertibilnih maraka. Kako bi se u tekućoj godini ublažile takve posljedice, vlada Tuzlanskog kantona donijela je procjenu ugroženosti od prirodnih i drugih nesreća na području kantona. Procjena ima za cilj da se analiziraju i procijene sva pitanja vezana za izradu plana zaštite i spašavanja od prirodnih i drugih nesreća, procjene rizici, odnosno uzroci koji mogu dovesti do nastanka prirodnih i drugih nesreća. Cilj je i utvrditi posljedice koje mogu nastati po ljude i materijalna dobra, te da se utvrdi odgovarajuća organizacija zaštite i spašavanja u cilju sprečavanja nastajanja nesreća. Nažalost, zbog nedostatka budžetskih sredstava nismo u prilici da možemo govoriti o kvalitetnom sistemu koji može pružiti kvalitetan odgovor. Mi imamo mehanizme putem općinskih štabova civilne zaštite i Zakon o zaštiti i spašavanju omogućava da mi djelujemo, ali instaliran sistem nemamo. Ipak, kada je u pitanju normativni dio u protekloj godini, značajno je donošenje Zakona o zaštiti od požara i vatrogastvu na području našeg kantona, kao i donošenje odluke o postupku i kriterijima za dodjelu pomoći općinama iz sredstava posebne naknade za zaštitu od prirodnih i drugih nesreća, što ipak pokazuje neke pozitivne rezultate. A vlada Tuzlanskog kantona usvojila je i izvještaj o radu kantonalne uprave za inspekcijske poslove za 2012. godinu, koji pokazuje mnogo bolje rezultate i znatno veće inspekcijske preglede u odnosu na 2011. Statistika pokazuje da su inspektorove uprave u 53,12% slučajeva kontrolu vršili baš kod pravnih i to velikih lica. Vlada Tuzlanskog kantona donijela je i uredbu o izmjenama i dopunama uredbe o utvrđivanju uslova, kriterija i postupka za odobravanje financijskih sredstava za pomoć u rješavanju stambenih potreba boraca i članova njihovih porodica. Podjela zdravstvenih markica za pripadnike boračkih kategorija i članove njihovih porodica počela je jučer. Provjerili smo ko ima pravo na ove premije i sa kojim se problemima najčešće susreću korisnici prilikom preuzimanja. Hodnike službe za boračko-invalidsku zaštitu u Tuzli popunili su pripadnici boračke populacije i članovi njihovih porodica. Nakon čekanja zbog duga resornog ministarstva, podjela je konačno počela. Što se tiče eventualnih tehničkih problema koji bi se mogli javiti zbog gužve prilikom preuzimanja, iz službe ističu da je sve uglavnom na zadovoljavajućem nivou. Otvorene su i kancelarije za one koji ne mogu stojati u hodniku zbog zdravstvenih problema.
postoje neki problemi na koje se uglavnom demobilisani borci žali. Oni su faktički u ostvarivanju ovog prava ograničeni sa imovinskim cenzusom. Dakle, ukoliko demobilisani borac se nalazi na birovu, a ima zaposlenu suprugu, on to pravo ne može ostvariti ukoliko njihova porodična primanja prelaze nekih 60 maraka po članu domaćinstva. Dakle, ukoliko supruga ima neku minimalnu platu, ni borac ni njegova djeca ne mogu ostvariti to pravo. A pravo na premiju imaju dvije kategorije stanovništva. Prije svega tu su supruge i djeca šehida i poginulih boraca, odnosno djeca koja se redovno školuju, ratni vojni invalidi i njihove nezaposlene supruge, demobilisani borci koji nemaju nikakvih prihoda i njihove porodice. Tu je i posebna kategorija stanovništva za koje nije propisan zakon, ali jesu neki podzakonski akti. Tu su ova djeca koja su izgubila pravo na porodičnu invalidninu, još uvijek nisu navršila 25 godina i nalaze se na evidenciji Zavoda za zapošljavanje, dakle ne rade. Također i udovice ratnih vojnih invalida i demobilisanih boraca i njihova djeca koja su također važe ista pravila vezano za dobnu granicu. Služba za boračko-invalidsku zaštitu svake godine podijeli oko 10.000 ovih premija, međutim, u posljednjih par godina zabilježeno je smanjenje broja korisnika. Markice se mogu preuzeti u službi i boračkim udruženjima i organizacijama svaki radni dan u vremenu od 8 do 15 sati, a i službe mole korisnike da ne prave gužvu jer će se podjela vršiti najvjerovatnije i nakon 31. marta. Nekoliko tuzlanskih penzionera javilo se našoj redakciji budući da su dobili različite upute od strane apotekara prilikom podizanja lijekova na recept. Donosimo odgovor na pitanje koji su dokumenti zaista potrebni kako biste došli do željenog lijeka. Sve osigurane osobe imaju pravo na lijekove koji se nalaze na esencijalnoj listi lijekova, a koju na prijedlog ministrice zdravstva donosi vlada Tuzlanskog kantona. Tako osigurane osobe imaju pravo na lijekove koji su utvrđeni odlukom o listi lijekova koji se izdaju na teret sredstava Zavoda zdravstvenog osiguranja i odlukom o pozitivnoj listi lijekova Tuzlanskog kantona. Lijekove sa liste lijekova na obrascu recepta propisuju ovlašteni doktori medicine, odnosno stomatologije u ugovornim zdravstvenim ustanovama. Lijekovi sa liste lijekova mogu se podići u ugovornim apotekama na području Tuzlanskog kantona. Uputstvom o sadržaju i obliku zdravstvene legitimacije propisano je da zdravstvena ustanova, a u ovom slučaju apoteka, ima obavezu da utvrdi identitet osigurane osobe koja traži zdravstvenu zaštitu, odnosno uslugu. Prilikom podizanja lijekova, osigurana osoba treba priložiti određenu dokumentaciju. Ličnu kartu, odnosno zdravstvenu legitimaciju kojom se utvrđuje status osiguranog lica. Samo sa uredno ovjerenom zdravstvenom legitimacijom osigurano lice ostvaruje prava iz obaveznog zdravstvenog osiguranja, a samim tim i pravo na lijekove. Korisnici penzija uz recept, ličnu kartu, zdravstvenu legitimaciju dužni su priložiti i posljednji odrezak od penzije koji služi kao dokaz mjesečne ovjere. Naravno, zdravstvena knjižica mora biti ovjerena. Iz ovog proizilazi, a podsjeća Kurtalić, da je nemoguće da se lijekovi podignu samo uz odrezak od penzije bez propisanog recepta. 14. mart obilježava se kao svjetski dan bubrega, a prilika je to da se ukaže na sve veću raširenost hronične bubrežne bolesti i značaju transplantacije kao najsavremenijeg načina tretiranja bubrežnih oboljenja. Transplantacija je najsavremeniji način liječenja u slučaju zatajenja rada bubrega, a u Univerzitetskom kliničkom centru Tuzla uspješno se primjenjuje već 14 godina. Projekat transplantacije bubrega je započeo u septembru 1999. godine, kada je uspješno urađena prva transplantacija bubrega sa živog srodnika. U 2006. godini urađene su i prve kadaverične transplantacije od donora sa utvrđenom moždanom smrti. U ovom periodu, dakle negdje od konca ili sredine 9. mjeseca 1999. godine, uradili više od 110 transplantacija bubrega, pri čemu podrazumijevam i žive rodbinske, kao i žive nerodbinske i kadaverične transplantacije bubrega. U Bosni i Hercegovini je evidentan porast bubrežnih oboljenja, a prema nekim podacima broj pacijenata na hemodijalizi svake godine se povećava za 15%. Njih 10% svake godine dodaje se na listu čekanja za transplantaciju. Liste čekanja, njihova su realnost. Liste čekanja postoje u kliničkom centru. U Tuzli su
i u dijaliznim centrima, inače u federaciji po unaprijed postignutom dogovoru sa Federalnim zavodom za javno zdravstvo, uz potporu naravno Federalnog ministarstva zdravstva. Posljednja kadaverična transplantacija bubrega urađena je u martu 2010. godine, a njihovo dalje provođenje onemogućile su administrativne prepreke i nezainteresovanost države da transplantaciju uvrsti u vrh prioriteta. Ministarstvo civilnih poslova na inicijativu Federalnog ministarstva zdravstva oformilo je komisiju koja ima zadatak da uradi sve što je neophodno kako bi Bosna i Hercegovina kao država bila primljena u eurotransplant. Nažalost, posle nekoliko radnih sastanaka i dogovora stalo se na tome i meni ovog trenutka nije poznato da li uopće više ta komisija postoji. Rezultati koji su postignuti u proteklih 14 godina kada se radi o transplantaciji bubrega u skladu su sa svjetskim pokazateljima, a trenutno je kod nas najuspješnija rodbinska transplantacija. Nezavisni sindikat željezničara u Federaciji najavio je generalni štrajk za 1. april u svim prometno-poslovnim područjima Željeznica Federacije Bosne i Hercegovine, pa tako i u Tuzli. Štrajk se organizira zbog kršenja prava radnika, a zahtjevi sindikata su da se odmah isplati bruto plata za januar ove godine, te da isplata plate za februar bude najkasnije do 31. marta. Sindikat zahtjeva isplatu toplog obroka i materijalnih troškova za februar, hitno i dugotrajno rješavanje problema oko zdravstvenog osiguranja, te isplatu regrese za prošlu godinu, a sve najkasnije do 31. marta. Broj požara u Tuzlanskom kantonu, ali na području cijele Bosne i Hercegovine, 2012. godine je bio znatno povećan u odnosu na prethodne godine. Pored suše koja je zahvatila našu državu, kao najveći uzrok bio i ljudski nemar. Stoga iz profesionalne vatrogasne brigade Tuzla upozoravaju sve građane da prilikom priprema poljoprivrednog zemljišta za sjetvu, tačnije paljenja niskog rastinja, obavezno vode računa o pravilnom obavljanju takvih poslova. Dolaskom proljeća pojedini građani počinju pripremati poljoprivredno zemljište za sjetvu. S obzirom da je prethodnih godina evidentiran veliki broj požara koji su izazvali nesavjesni građani zbog pomenutih radnji, tuzlanski vatrogasci su imali pune ruke posla. Šumski požari i požari niskog rastinja zabilježeni su u svim općinama na području Tuzlanskog kantona, pa tako i u Tuzli. Apelujemo na naše građane tokom ovih proljetnih, znači uređenja naših vrtova i njiva, da što budu disciplinovani i što bolje da kontrolišu te požare i da skupljaju travu, znači sad bilo koji otpad, da to na jedan kontrolisani način da vrši tu paljenu ako baš moraju. Mi bi savjetili da ne više nikakve paljevine. Građani koji se bave poljoprivrednom proizvodnjom treba da znaju da prilikom paljenja korova i niskog rastinja moraju obratiti pažnju, te pri tome ne ostavljati otvoren plamen bez kontrole. Posljedice su ranije bile ogromne, zabilježeno je nekoliko smrtnih slučajeva u općini Tuzla, a materijalna šteta čak je izazvana i na stambenim i drugim objektima. Veliki broj enormnih požara je bio prošle godine u ovom mjesecu, martu mjesecu i tokom ljeta, juli, avgust mjesec. Znači čitavoj federaciji, odnosno čitavoj BiH. Zima još takozvan nije prošla, imamo ove padavine i na svu sreću nemamo neki veliki požara, inače nemamo ni požara ni u drugim objektima, stambeni ili šumski požari. Podsjetimo da je zbog povećanog broja požara prošle godine Općinska služba civilne zaštite Tuzla zabranila paljenje korova i rastinja radi obavljanja proljetnih, poljoprivrednih i drugih radova. Ovakvi hitni slučajevi zahtijevaju punu mobilnost svih službi, a posebno profesionalne vatrogasne jedinice Tuzla i službe civilne zaštite. Zbog nedostatka sredstava u budžetu i broj vatrogasaca je nedovoljan, kaže Buljubašić, a i oprema nije na zadovoljavajućem nivou. No uz sve poteškoće sa kojima se susreću, nastoji odgovoriti svim zahtjevima i spriječiti katastrofalne posljedice koje bi mogle ugroziti život stanovništva. Jučerašnja vijest o održavanju vanredne sjednice Skupštine Tuzlanskog kantona kao izvještavanje novinara naše medijske kuće iz minute u minutu iz skupštinskih klupa u samo 12 sati koliko je trajala maratonska sjednica pročitan je više od 17.000 puta. Ovim je oboren dosadašnji rekord koji je držala prošlogodišnja vijest odgođeni ispiti na fakultetima Univerziteta u Tuzli sa preko 13.000 čitanja.
Povezanost ljudi i životinja uvijek je bila velika. Juče ujutro jedan mali ulični pas više nego ikada trebao je našu pomoć, budući da mu je život bio izložen opasnosti. Zarobljen u koritu rijeke Jale, čiji je nivo vode uslijed kišnih padavina rastao, bio je prepušten na milost i nemilost slučajnih prolaznika. Ekipa radiotelevizije Slon riješila je ovaj problem tako što je kontaktirala dežurnu vatrogasnu službu, čija je jedinica izašla na teren. Ova priča ima sretan završetak, jer se pas našao na sigurnom tlu. A detaljne informacije i snimak emisije pogledajte na našem web portalu. Sa vama smo ponovo u 23 sata. Hvala vam za pažnju.